Vinil, to je ploču plastičnu, je spasio house i techno pokret. Znači, krajem 90-ih pojavio se CD, svi su prešli na CD. 99% muzike je bilo na CD-u. Znači, nije bilo tada ni MP3-ca, ni ničega. Croatia Records je prodala postrojenje za vinile, za neku siću je prodala. Međutim, house i techno je uvijek se radilo na gramofonima, tada nije bilo ni kontrolera, ni MP3-ca. I tisuće tih etiketa, to nisu bile neke velike naklade. Za današnje vrijeme jesu, ali 1000, 2, 3, 5 tisuća ploča puta 1000 etiketa, to je isto bio jedan respektabilan broj koji je održao sve te tvornice živima. Živima. I šta se događa? U zadnjih par godina sve te etikete muku muče da dođu na red za tiskanje ploča. Zašto? Zato jer su hipsteri otkrili ploče, reizdanja rock albuma i slično i onda dođe neka velika etiketa, ja ću sad tiskat 5000, 20.000, šta znam, ploča od Pink Floyda i normalno da će neka tvornica ploča prvo izbaciti 5000 ploča za veliku etiketu, nego 500 za mene, ili tako? Ali u principu to uopće nije loše, zato što proizvode se, da nema toga Pink Floyda, ne bi niti mogao, ne bi radili. Situacija je ta da je nedavno izgorila jedna tvornica, nema ih puno, ima samo 2-3 tvornice ploča u cijelom svijetu i to je problem. I velike etikete sad tiskaju reizdanja, a mi smo na čekanju.